Civilizacija kakvu znamo izdignula se iz 18. stoljeća industrijskom revolucijom i temelji se na fosilnim gorivima i struji. Nekada je 90% ljudi radilo u poljoprivredi, odnosno 90 ljudi je trebalo proizvoditi hranu da bi 100 ljudi imalo za jesti. Danas je to obrnuto. Danas nam u poljoprivredi radi otprilike 10% radne snage. Da bi poljoprivrednik proizveo osim za sebe i svoju obitelj i za druge, potreban mu je dakle traktor ili mehanizacija koja se radi od čelika, za koje trebamo ili ugljen, znači ili plin, zatim trebaju mu umjetna gnojiva od plina, treba mu da se taj traktor kreće nafta, pesticidi koji su velike proizvode od fosilnih goriva i na tome je narasla proizvodnja hrane koju znamo. I sada zbog ovih sankcija i prekidanja energetskih veza nestaje ta jeftina i lako dostupna energija i cijeli taj sustav se urušava. Brojne kompanije, recimo proizvođači umjetnih gnojiva, već reduciraju proizvodnju. Svi mi želimo bolje, čišće, zdravije alternative, ali one još nisu spremne. Ne postoji poljoprivredna mehanizacija na vodik ili na struju. Još neko vrijeme neće postojati. Ako nastavimo ovim putem deindustrializacije, Europu čeka teško siromaštvo. Prema tome potreban je zaokret.